Građani iz sjevernog dijela Kosovske Mitrovice protestovali su zbog odluke o produženju pritvora predsjedniku građanske inicijative Srbija, demokratija, pravda Oliveru Ivanoviću i Dragoljubu Delibašiću. Predstavnicima Euleksa predali su zahtjev da Ivanoviću i Delibašiću bude omogućena odbrana sa slobode. Ivanovića, koji u zatvoru četvrti dan štrajkuje glađu, podržao je i premijer Srbije Aleksandar Vučić. Protesti su održani i u Prištini. Srbi na sjeveru Kosova opravdano sumnjaju da su Ivanović i Delibašić zatočeni samo zato što su Srbi, poručio je s protesta predsjednik opštine Sjeverna Kosovska Mitrovica Goran Rakić. Iz toga pozivam sudsko veće da što pre donese ispravnu odluku i da odmah omogući okrivljenima da ih pusti na slobodu ili u najmanjem slučaju da ih pusti da se brane sa slobode. Zamjenica lidera građanske inicijative SDP Ksenija Božović najavila je da će građani nastaviti proteste ako Euleks ubrzo ne donese odluku da Ivanoviću i Delibašiću bude omogućena odbrana sa slobode. Ne sme da dozvoli da posle 19 mjeseci sada ga slome. Tu je porodica sa njim kao podrška, prijatelji, saradnici, građani cijelo Kosova i Metohije, Srbije, Republike Srpske, Hrvatske i Makedonije. Od svih smo dobili pisma podrške i žale što danas nisu sa nama. Ivanović je uhapšen u januaru prošle godine i od tada se nalazi u pritvoru pod optužbom za navodne ratne zločine nad civilima 1999. godine. Na suđenju koje je počelo u decembru prošle godine saslušano je više od 30 svjedoka optužnice, od kojih ni jedan nije optužio Ivanovića da je počinio bilo koje krivično djelo. Iz svijeta. Ukrajina će dobiti dodatnih pola milijarde dolara od američkih vlasti za finansiranje vojske, najavio je američki potpredsjednik Joseph Biden. Tim novcem biće finansirana obuka nacionalne garde i oružanih snaga Ukrajine. A u talasu nasilja u Turskoj poginulo je 8 ljudi, a desetine je povrijeđeno. Napadi se pripisuju kurdskim militantima. Prva bomba odjeknula je rano jutros nedaleko od policijske stanice u četvrti Sultan Beyli u Istanbulu, a nekoliko časova kasnije napadači su otvorili vatru na policajce koji su obezbjeđivali stanicu. Poginuo je policajac, 10 ih je ranjeno. Ubijena su i dvojica napadača. Napadnuti i dobro čuvani američki konzulat u Istanbulu. Akciju su izvele dvije žene, jedna je uhapšena, a za drugom se traga. Za napad je optužena zabranjena radikalna marksistička grupa Revolucionarni narodni oslobodilački front. Pretpostavljam da je žena amater.